Srdačan pozdrav, pratite Aktuelno u Doboju. Problem zloupotrebe alkohola među mladima postaje sve veći. Podaci su poražavajući, poručuju iz Dobojskog centra za zaštitu mentalnog zdravlja. Pomjerena je starosna granica, pa je danas sve više 12-godišnjaka koji konzumiraju alkohol i to u kombinaciji sa nekim lekovima. Razlika više nema. Dječaci ili djevojčice svi podjednako konzumiraju alkohol, poručuju stručnjaci, ističu da su podaci iz godine u godinu poražavajući. Starosna dob konzumenata alkohola je sve niža. Već sa 12 godina djeca uveliko piju alkohol, a sve češće je pojava da ga konzumiraju u kombinaciji sa sedativima. Poenta je što je, ja mislim, lako dostupno, jeftino. Može da se nađe, kupi, uzme, posudi, nađe kod roditelja po fiokama. Poenta je da se valjda djeca tako imaju osjećaj slobode, imaju osjećaj eksperimenta, neko ih uvuče, neko pita je si probao. Oni su mladi, njima je, kako bi rekla, značajna vršnjačka grupa, jedan probaće i svi ostali. Sa prevencijom je potrebno krenuti što prije, smatraju stručnjaci. Edukovati učenike o štetnosti i posljedicama alkoholizma potrebno je još od 3. i 4. razreda osnovne škole, jer je poslije već kasno, s obzirom da je starosna granica kada se počinje uzimati alkohol znatno spuštena. Da li će neko posegnuti za tim? Zavisi od same ličnosti, zavisi od porodičnog nekog miljea, od toga kakve stavove o tome uče u svojim vlastitim porodicama, zavisi od same dostupnosti. Zavisi od same dostupnosti substanci i vrlo je važno, znači, mlade učiti da ne dođe do toga. Jer vrlo je važno, recimo, i kakva oni učenja imaju u svojim porodicama. Ako uče da je u porodici normalno da se pije, normalno da će mu biti normalno i da pije kad počne da izlazi. Stručnjaci ističu da je važno ukazati mladima da kvalitetno ispune slobodno vrijeme. Savjetuju im ples, crtanje, ali prije svega sport. Badminton je jedan od njih. Prije godinu i po dana smo počeli da radimo onako intenzivnije sa školskom djecom i vjerujte da imamo jedan ozbiljan pristup i jedan ozbiljan način pristupa kada je uopšte razgovor o bilo kakvim tim pošastima u pitanju. Mi se ne bavimo samo sportom, mi razgovaramo sa djecom i o tome što oni znaju da radi i na kraju krajeva, evo, posljednjih možda nekih 2 mjeseca uradili smo jedan mali film koji smo zajedno sa njima. Nije tema alkoholizam, ali tema koja se povezuje možda sa alkoholizmom, to je vršnjačko nasilje. Napravili smo jednu lijepu priču i konekciju kako jedan sport kao što je badminton rješava i tako te stvari koje su baš negativne. 3 učenika 3. razreda Dobojske saobraćajne i elektroškole osmislili su i kreirali mobilnu aplikaciju Detox Buddy koja je namijenjena da pomogne onima koji imaju problema sa bolestima zavisnosti, među kojima je i alkoholizam. Aplikacija je namijenjena kao podrška zdravstvenom sistemu, odnosno da osobe koje imaju problema sa zavisnošću usmjeri kao stručnim službama domova zdravlja. Korisnici imaju mogućnost da kreiraju lični ili anonimni nalog. U početku se pretpostavlja da će kreirati anonimni zbog anonimnosti, a kasnije bi unosili lični, gdje bi unosili svoj matični broj ili broj telefona i s time bi mogli da stupe u kontakt sa stručnim osobama doma zdravlja i da oni njima vode neki karton i mogli bi da imaju online terapiju. Stroge kazne predviđene su za učenike koji se u alkoholisanom stanju pojave na nastavi ili konzumiraju alkohol u školi. Mogu čak da budu izbačeni iz škole. Bilo je slučajeva tako što naknadno saznamo da učenik nije došao u školu iz razloga što je imao prethodni dan ili noć burnu, pa onda nije bio u stanju da prati nastavu. Ali da je lično bilo u školi da smo kažnjavali učenike, ne. Ipak smo radili na prevenciji da se to ne dogodi u školi. Dobojski dom zdravlja svake godine obilježava 1. april svjetski dan borbe protiv alkoholizma. Ove godine organizovan je okrugli sto na temu Alkohol i mladi konzumire život, a ne alkohol, sa ciljem podizanja svijesti o štetnosti alkohola. Da im ukažemo na sve one probleme koje ovakve bolesti zavisnosti izazivaju i da pokušavamo kroz ovakve naše kampanje da ih malo, da kažemo, da ih probudimo i da jednostavno ne dozvolimo im da odu onim stramputicama
kojim je jako lako krenuti, a gdje mi kao zdravstvena ustanova i gdje škole kao obrazovne ustanove mogu da im pomognu i mogu da im ukažu koji su to putevi na koje ne treba da se usmjeravaju. Zakonska regulativa jasno propisuje da je zabranjena prodaja i konzumacija alkohola mlađim od 18 godina, međutim kod nas ovaj zakon ne poštuje, zbog čega su i podaci poražavajući iz godine u godinu. U Doboju su potpisani sporazumi o poslovno-tehničkoj saradnji između Saobraćajnog fakulteta Univerziteta Istočno Sarajevo i Ekonomske, tehničke te saobraćajne i elektroškole, koje će učenicima 3. i 4. razreda omogućiti obavljanje stručne prakse i prisustvo tematskim radionicama. Ekonomska, tehnička i saobraćajna i elektro, sve tri ove škole sa kojima je Saobraćajni fakultet u Doboju potpisao sporazum o poslovno-tehničkoj saradnji su od interesa za upisnu politiku pomenute visokoobrazovne ustanove. Saobraćajni fakultet u svom studijskom programu ima 8 izlaznih modula koji u cijelosti pokrivaju izlazne profile koje daju ove tri srednje škole. Zahvaljujući sporazum, učenici 3. i 4. razreda ovih škola moći će na Saobraćajnom fakultetu obavljati stručnu praksu i prisustvo tematskim radionicama. Ali ne samo to. Sljedeće što je benefit ovoga je da srednje škole, pogotovo današnje tri srednje škole koje su potpisali poslovno-tehničku saradnju sa Saobraćajnim fakultetom, da možemo da nastupamo zajedno na projektima koji će imati obostrani interes, a takvih projekata ima dosta, koji podržava i lokalna zajednica i ministarstvo. Sljedeće što bi mogao da naglasim sa ovom poslovno-tehničkom saradnjom jeste i ta razmjena resursa, jer kroz raznorazne projekte možemo da razmjenjujemo udžbenike, nastavna sredstva, laboratorijsku opremu, računarsku opremu, sve u dobrobit toga da se podigne kvalitet obrazovanja na oba nivoa, kako u visokom obrazovanju, tako i u srednjoškolskom. Da potpisani sporazum donosi brojne benefite, slažu se i direktori srednjih škola. Nadamo se da ćemo imati priliku da našim đacima, prije svega smjera poslovno-informatičkog tehničara, ponudimo jednu vertikalnu prohodnost ka fakultetima i da u svom gradu uspiju da se školuju kako na nivou srednjeg obrazovanja, tako i da imaju tu vertikalnu prohodnost, odnosno da završe fakultet koji je njima blizak i koji je njima sklon. Mi smo unazad par godina iskoristili priliku i naše učenike, pogotovo iz struke saobraćaja, a dijelom iz elektrotehnike, da obavljaju praktičnu nastavu u prostorijama Saobraćajnog fakulteta na obostrano zadovoljstvo. Mislim, pozitivna su iskustva i povratne informacije su obećavajuće i kao što je i dekan rekao, mnogo veće je broj učenika koji su od nas došli ovdje i nastavljaju svoje školovanje u Doboju. Prvenstveno iz tehničke škole to bi se odnosilo na mašinske tehničare za kompjutersko konstruisanje. Međutim, nije cilj ovog potpisivanja sporazuma samo da učenici obavljaju praksu na Saobraćajnom fakultetu. Osnovni cilj ovog sporazuma i osnovni cilj naše dugogodišnje saradnje sa Saobraćajnim fakultetom jeste da našim učenicima predstavimo Saobraćajni fakultet u punom njegovom izdanju, da bi učenici vidjeli da mogu da se kvalitetno školuju na prostoru našeg grada. Sporazum je na dobrobiti toga da se podigne kvalitet obrazovanja i u visokom i u srednjoškolskom obrazovanju. Krajnji cilj je, slažu se potpisnici sporazuma, je da animiraju mlade iz Doboja i šire da ostanu u Republici Srpskoj, u kojoj će nastaviti svoje dalje obrazovanje. Bilo bi to sve za današnje izdanje emisije Aktualno u Doboju. Hvala vam za pažnju i ugodan ostatak dana.